Zdravo svima, danas sam vas spremio jednu fantastičnu minijaturu. U pitanju je sicilijanska odbrana, Alpinova varijanta, u kojoj Beli igra pešakom C3 s idejom da kasnije potpomogne pešaka D4 i Crni odlučuje da napadne centar, to bilo prihvaćeno, posle čega je došla dama. Naravno, pešak D4, još jedna razmena i nakon napada na centar, ovog puta Beli odustaje od razmene, igra skakač. Došao je odmah tu lovac, vezao skakača, preteći dami, dama se izvukla, napala kralja, crni se zaštitio, iskoristio priliku i razvio skakača. Beli je izvukao svog skakača izvršići kontranapad na lovca, ali je crni zato izvršio napad na kralja dajući šah. Još jedna figura u razvoju i još jedna odbrana od napada. Nalazimo se u kritičnom delu ove šahovske minijature. Crni igra potez i beli predaje. Šta je najbolji potez? Crni je uzeo pešaka D4 i Beli je predao partiju. Zašto je Beli predao partiju? Šta mislite? Vidjet ćemo nekoliko moguće varijante u razmeni. U prvoj varijanti, šta bi se recimo desilo da skakač uzne skakač? Naravno, crni bi uzeo skakača, dao šah na pokralja, bio bi uzet od strane pešaka, i dama bi uzela, šta mislite, crna dama bi uzela damu ili pešaka? Šta je bolje? U ovoj varijanti bolje je uzeti pešak, šah. Naravno, jedina odbrana je lovac, posle još jedne izgubljene figure i šaha, žrtva lovca je isto bez ikakvog cilja i bez ikakve odbrane, prisiljen da vrati damu i gubi damu matiran od strane crnog. To je najlošija varijanta po belog. Ako se vratimo nazad na pobednički potez, dama uzima pešaka D4, šta bi se možda desilo da je Beli pokušao da uzme lovca G4? Tada bi bio napadnut od strane lovca, dat šah, uzet od strane pešaka i naravno u ovom slučaju došlo bi do gubitka bele dame. I opet bi crni bio bolje. Ako se vratimo još jednom, šta bi se možda desilo, a ovo je možda najbolja varijanta po belog, da recimo Beli razvije svog lovca, zaštiti damu, ujedno poveća pritisak na skakača preteći kralju, nakon toga izgubi skakača, biva dat šah, kralj pomeren i nakon napada i razmene figura, skakač E7 i ovog puta crni je bolje, ali nije matiran bar. Toliko ove fantastične minijature, nadam se da vam je bila poučna. Veliki pozdrav!